Treća borba, treći par, Cvijan, Muje Bajramovića i Đeri Nevresa Zorića. Mujo Bajramović podigne ruku, pozdravi, pozdravimo i mi publika, Mujo Bajramović, jedan aplauz za mene. Mujo voli ove sporte i dosta ljubitelja ovoga sporta iz Banevića. Evo čekamo i Đerija Nevresa Zorića. Ušao je i Đeri Nevresa Zorića, četvrti par, neka budu pripremni Habib Bjeliće sa svojim garom i Cezar Mireta Pezdića. Kada to kod Habiba Bjelića, kaže Habib, ja sam je pozdravi na javi, pozovi, ponovo u starome mjestu, vraćamo se, drugi, peti, tradicija.